Odnosi Rusije i Kine izdržat će svaki test u današnjoj neizvjesnoj i promjenjivoj međunarodnoj situaciji. Njihova priroda ostaje nepromjenjiva, rekao je ministar spoljnih poslova Kine Wang Yi. Bez obzira na to kako će se promijeniti međunarodna situacija u rusko-kineskim odnosima, se neće promijeniti suština nepridruživanja i neusmjerenosti protiv trećih strana, kao ni osnova međusobnog poštovanja, ravnopravnosti i međusobnog korisne saradnje. Navodi se u članku koji je ministar objavio za list Zhenmin Zhibao povodom 75. godišnjice uspostavljena diplomatskih odnosa Rusije i Kine. Wang Yi je istakao da su Rusija i Kina predvodnici u sferi suprotstavljanja hegemoniji i politici moći. Dvije zemlje će snažno podržavati jedna drugu u pitanjima suvereniteta i bezbjednosti. Također piše da su Peking i Moskva istomišljenici u promovisanju multipolarnog svijeta i međunarodnih odnosa. Oni snažno brane sistem zasnovan na međunarodnom pravu, zajednički stav o pitanjima kao što su suprotstavljanje hegemoniji i politici moći, nezakonitim jednostranim sankcijama i miješanju u unutrašnje stvari suverenih zemalja. Po mišljenju kineskog ministra, Kina i Rusija aktivno traže mogućnosti za razvoj zemalja globalnog juga, doprinoseći rastu i utjecaju zemalja BRICS-a i učestvujući u konstruktivnoj saradnji u okviru G20 i Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje. Wang Yi je također skrenuo pažnju na brz razvoj trgovinsko-ekonomske saradnje između dvije zemlje. Koja je uspjela da prevaziđe nepovoljne posljedice spoljnog okruženja i preokrene tendenciju u kontekstu teškog oporavka globalne ekonomije.